Na prvoj ovogodišnjoj konferenciji za novinare, Ujedinjeni regioni Srbije iznose nadu u naredne periode kada će doći do promene političke i društvene klime u našoj zemlji. Sa ciljem ostvarivanja promjena iz Ujedinjenih regiona Srbije predstavljena je inicijativa Profesionalizacija upravljanja javnim preduzećima, demontiranje partokratije. Po rečima predstavnika Kancelarije Ujedinjenih regiona, stav URS je da stranačke monopole u Subotici treba da zameni profesionalizacija upravljanja javnim preduzećima. Kako je rečeno, Skupština, odnosno političke stranke, treba da se povuku iz upravljanja javnim preduzećima, da ne utiču na izbor direktora, a na rukovodećim mestima u javnim preduzećima treba da budu profesionalci, izabrani na poštenim i javnim konkursima. Iz URS-a izlaze sa predlogom Skupštini Subotice. Kako deo članova URS-a, koji su napustili URS, sada već dakle bivši članom URS-a, nisu ponudili razrešenja sa mesta članova upravnih i nadzornih odbora i direktora javnih preduzeća, tražimo da ih Skupština Subotice, poštujući koalicioni sporazum, razreši na prvoj sednici, a na ista mesta ne imenuje lica po predlogu URS-a u skladu sa dosadašnjom praksom, već da se raspiše javni konkurs te izaberu najstručniji kandidati. Spremni smo svakako da svojim stručnim potencijalima doprinesemo objektivnom izboru kandidata. Pored toga što ovo činimo u interesu građana koji su nas birali, činimo to i interesu stranke, kako bi prepoznali one ljude koji URS-u vide samo sredstvo za zaposlenje i ličnu korist. Paradoksalno, ali ukidanjem partokratije i povlačenjem iz učešća možemo samo ujačati. Svesni smo takođe da sami ne možemo da uspemo u dekonstrukciji ovakvog sistema vladavine. Predlažemo svim strankama da se postigne konsenzus o uzdržavanju od zloupotrebe javnih preduzeća u stranačke svrhe. Za naredne dane iz URS-a najavljuju tribine po mesnim zajednicama na temu decentralizacije, depolitizacije i poljoprivrede. Ujedinjeni regioni Srbije nastavljaju da razgovaraju sa građanima i predstavljaju program za decentralizaciju i depolitizaciju Srbije, odnosno nastavljaju predstavljanje programa za poljoprivredu. U tom smislu koristim današnju priliku da najavim tribine za ovu nedelju. Danas, 18. januar, u Tavankutu, u sali fudbalskog kluba Tavankut, od 19 časova, tribina o poljoprivredi, domaćin Ivana Dulić Marković. Četvrtak, 19. januar, Čantavir, sala lovačkog doma od 19 časova, tribina o poljoprivredi, domaćin Ivana Dulić Marković. Petak, 20. januar, Ljutovo, sala mesne zajednice od 18 časova, tribina na temu decentralizacije i depolitizacije Srbije, odnosno na temu predloga Ujedinjenih regiona Srbije, da se veći iznos finansijskih sredstava iz gradskog budžeta izdvaja za potrebe mesnih zajednica, gde će domaćini biti Dragan Rokvić, dr. Tomislav Stantić i Branko Francišković.